Pogledaj, Bosanci imaju keš, gledaju sve bosanske table. Evo iz druge strane, bukvalno, znači Brela, Bosna. To je fakat. Pa da, ima li jedan strani table, čak i ovaj sa diplomatskim i on Bosanac. Dragi gledalci SD produkcije, šaljimo vam sunčane pozdrave iz Brele. Danas je 1. maj, neradan je dan, praznik rada i većina ljudi je na plaži, kupa se i uživa u suncu, još uvijek proljetnom suncu. A ja sam bio kad se zatvaralo, ja smo... Nigdje ničeg nema. Nigdje. Nije ima 50 godina bravo. 50 godina bravo.